Sad otkrištim. Neka čeka, makar crkvu iskopaću. Čemu ste vi razmišljali dok ste sve to tu noć radili, prebacivali? Čemu se razmišljao? God se boju se dragog Allaha. Allaha se dragog boju. Je Bog na pomoći. Ovdje su i čitave ovce, kurbani, jel? Čekaj, smrdi, jel? Kako smrdi u hladnici?